Prijem kod predsjednika opštine Šid postao je tradicionalni deo programa Dečije nedelje za mališane i omladinu ove opštine. Predstavnici učeničkih parlamenata osnovnih i srednjih škola, muzičke škole kao i deca iz predškolske ustanove Jelica Stanivuković-Šilja danas su razgovarala sa predsjednikom i postavila pitanja vezana za uslove u školama i vanškolske aktivnosti kao što su folklor i sport. Sa predsjednikom smo odjeli jedan veoma prijatan razgovor, dakle bilo je u stvari reči o ekonomskoj, da kažem, nekoj pomoći opštine, gimnaziji, da kažem, mi smo izdvojili neku najvažniju stvar, a to je bezbednost u saobraćaju. Mi smo pitali predsjednika da nam plate taj kao program za mlade vozače u centru Navak. Također razgovarali smo i o tome da učenici koji ostvare značajan plasman na republičkom takmičenju dobiju novčanu nagradu od opštine. Postoje recimo i te učeničke stipendije koje su veoma značajne, ali smatramo da bi ta novčana nagrada bila na neki način stimulans kao što većem odzivu učenika na ta takmičenja. U stvari gimnazija beleži stvarno sjajne rezultate što se tiče toga. Da li je odgovor predsjednika bio zadovoljavajući? Pa mogu reći da i tekako jeste stvarno. Opština Šid već pokazuje veoma veliko interesovanje za svu decu, za učenike nižih razreda, ali i na srednjoškolce, tako da smatramo da će neki naši zahtjevi biti ispunjeni u što kraćem vremenskom roku. Predsjednik opštine Šid Zoran Semenović sa svojim saradnicima saslušao je sva pitanja učenika, a za pojedine probleme je pronađeno rešenje već tokom susreta. Ovom prilikom deca predškolske ustanove Jelica Stanojuković-Šilja uručila su predsjedniku prigodan poklon. Ove godine učenici su vrlo kreativni, njihova pitanja su pre svega konkretna i inspirativna, način na koji oni reprezentuju njihove potrebe su više nego konkretne, tako da i ove godine smo mnogo naučili od naše dece. Sigurni smo da ćemo uspjeti ove godine da realizujemo neke od njihovih predloga, a sve ono što budemo mogli i što želimo, zajedno ćemo sa tom istom našom decom da napravimo u sljedećim godinama. Predsjednik Semenović je ovom prilikom podelio sećanja na svoje školske dane i pozvao učenike na međusobnu ljubav i toleranciju, poštovanje prema starijima, roditeljima, učiteljima, nastavnicima i profesorima. Prisutni predstavnici učeničkih parlamenata poslužili su se slatkišima, a za uspomenu na ovaj susret dobili su po knjigu.